Pa dakle, vidimo, da mnogo ne dužimo, vezano za kader, da bi čovjek ispravno vjerovao za kader, mora da vjeruje u Allahovo sveobuhvatno znanje. Dakle, da Allah zna sve i da je znao sve. Njegovo znanje je od uvijek, za uvijek s njim. Allah je od uvijek i za uvijek. Nije postao, niti će ga nestati. Od uvijek. To se prihvata i ne zalazi se u to. Allah je od uvijek. I njegovo znanje, sve njegove osobine su od uvijek sa njim. Njegovo znanje je sveobuhvatno. Dakle, zna i znao je od uvijek šta će se desiti. Kad će se desiti, kako će se desiti. Da vjerujemo u njegovo sveobuhvatno znanje. Zatim da je on to znanje dao da se zapiše u Levhi Mahfuzu. Sve je zapisano. Ha, kako je došlo, hadis koji govori o tome, o pisanju, kako ide? O pisanju kadera. Peroj, spominje se i to, kako ide, ajde. Makar i svojim riječima. Kako, kako? Kad je stvorio? To mene interesuje. Ne interesuje me koliko godina, nego je li baš tako počinje u hadisu, kad je stvorio ili... Koje je prvo stvorenje? Nisam skinuo sam naučara, pa ne vidim. Ko je rekao Kalem? Ko je rekao Arš? Ovdje, odavde je Arš došao. A ko je rekao Kalem? Prvo stvoren Kalem. Nije to prijevod ispravan. Kaže se u hadisu, znači ovako se hadis prevodi, na osnovu komentara, odmah po stvaranju Kalema Allah je naredio, piši. Dakle, Kalem nije prvo stvorenje. Pero nije prvo stvorenje. Arš je prvo stvorenje. Znači, po stvaranju pera Kalema Allah je rekao, piši, šta da pišem, piši sve što će se desiti do sudnjega dana. Pa dakle, sve ono, Allahovo znanje je zapisano. Dakle, Allah je znao, hoćeš ti, Meho, doći danas ovdje, kako ćeš doći, šta ćeš sutra, ja, peti, deseti, sve do detalja Allah je znao. I Allah je dao da se to zapiše. Dakle, jesam ja primoran ovdje da dođem? Nisam. Mogao sam se vratiti sa aerodroma, tako. Mogli ste i vi ne doći, neko od vas. I slično, svako je došao ovdje po svom izboru. Niko nije prisiljen. Kako Džebrije, skupina koja je zalutala u vjeri, kažu, svi ljudi su, po tome su dobili ime, Međburun, Džebrije, svi ljudi su prisiljeni. Moraju da rade ono što je zapisano. Ne, ko je od nas prisiljen? Niko. Zato ulema kaže, radi ono što ti je naređeno, pa ćeš vidjeti šta ti je određeno. Niko od nas ne zna šta je određeno. Niko od nas ne zna šta mu je određeno. Mi radimo šta nam je Allah propisao, pa vidimo šta nam se dešava u životu. Dakle, da vjerujemo Allahovo sveobuhvatno znanje i da vjerujemo da je to sve zapisano. Dakle, sve je zapisano. I ovo, naš život kako teče, zapisan je. Niko od nas nije primoran na takav život, mi ga sebi biramo. Zatim, treći temelj vjerovanja u Allahov kader je htjenje. Allah hoće da se tako odvija. Kako je zapisao? I opet, da razumijemo to što je zapisano, nismo prisiljeni, mi smo tako odabrali. Allah je na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja znao da ćemo mi odabrati ovo. To sam ja došao, da si ti došao. To je naš izbor. Allah je znao prije nego nas je stvorio da ćemo danas sjediti ovdje. Allahovo znanje. Zato se kaže, el alim, sveznajući.